Lokalna samouprava i mesne zajednice nastavljaju sa saniranjem i nasipanjem zemljanih puteva tucaničkim zastorom. Trenutno se završavaju radovi na zemljanom putu za provalije koji se nalazi na teritoriji treće mesne zajednice u Vrbasu. Ove radove obišao je predsednik privremenog organa opštine Vrbas Milan Glušac sa saradnicima. Lokalna samuprava zajedno sa trećom mesnom zajednicom je izvojila sredstva u iznosu 300.000 dinara za nasipanje zemljanih puteva tucaničkim zastorom. Od početka samog mandata pa do sada napravili smo neke prioritete za saniranje zemljanih puteva i cilj nam je jednostavno da sve, da kažem, mesne zajednice se razvijaju ravnomerno i na taj način pokušavamo da našim građanima pružimo onu osnovnu komunalnu infrastrukturu, a samim tim i podignemo kvalite života. Realizacija radova poverena je javno komunalnom preduzeću Komunalac, koja sa svojom mehanizacijom vrši sve radove. Trenutno se nalazimo na putu za provalije, radimo radove saniranja atarskog puta i nasipanje kamena. U saradnji s opštinskom upravom koja finansira ove radove, javno komalno preduzeće i ovaj put dokazuje da može se nositi sa svim poslima koji mu se dodele ili povere. Nadam se da će ljudima da odgovara ovaj put i da valja, pošto se ovde bile stvorile velike kolotrazi, voda se zadržavala, mi smo skinuli bankine prema kanalu, Nasuli izvršili radove zemljane, nasuli smo e, sitni kamen i to smo nabili i nadam se da će ovo da traje dugo i da će da služi ljudima. Pored ovih radova sanira se i put kod Vojvodine promet. U toku je priprema zemljanog puta za nasipanje tucaničkim zastorom.